kampus Univerziteta u Tuzli otvorio je danas vrata učenicima srednjih škola. Predstavnici 12 fakulteta i Akademije dramskih umjetnosti upoznali su učenike sa svojim radom i u druženju sa njima saopštili im šta ih to očekuje ukoliko upišu neki od ovih fakulteta. Znanje koje se prenosi studentima, prenose ga danas mlade kolege koje su u izuzetno dosta vremena proveli u mobilnostima na univerzitetima u regiji i Europi, a i šire. Dakle, mi imamo odgovarajuću količinu znanja koju prenosimo na studente, a koja je u skladu sa najnovijim zahtjevima koje nauka postavlja pred nas. I za studente i za učenike ovo je jedinstvena prilika da kroz neformalno druženje se upoznaju sa svime onime što ih očekuje na nekom od fakulteta univerziteta u Tuzli. Neki od učenika možda su baš danas donijeli odluku šta studirati. Tehnološki fakultet nudi razne mogućnosti zaposlenja u struci. Imamo ovaj region, Tuzlanski kanton, koji je poznat po industriji, te zbog toga nudi razne mogućnosti zaposlenja u raznim industrijama, ovisno od afiniteta studenata. Tek sam na drugoj godini, mislim, drugi razred, ali zanimljivo je doći ovdje, mislim, vidjeti sve te fakultete i da nam predstave jednostavno, da možda promijenimo neka mišljenja. Jednostavno nam daju neku ideju šta bi to mogli u budućnosti raditi. Broj studenata na svim univerzitetima u Bosni i Hercegovini posljednjih godina se smanjuje. Iz uprave univerziteta u Tuzli kažu da je taj broj prilično stabilan posljednjih godina i nadaju se da bi se ove godine mogao i povećati, s obzirom da se očekuje da oko 400 učenika više završi srednju školu ove godine u odnosu na prethodnu godinu. Ovo je svakako dobra prilika za učenike da se upoznaju sa onime što univerzitet u Tuzli nudi, za studente da predstave svoje znanje, a za predstavnike fakulteta, odnosno cjelokupnog univerziteta, da promoviše svoj rad i kampus čija bi gradnja trebala početi ove godine.